U osnovnoj školi Ilija Kišić u Zelenici je odigran međunarodni šahovski turnir za mlade Festival Mira 2022. Prijavilo se oko 100 učesnika uzrasta od 8 do 18 godina. Organizatori su iz Kluba Mladost iz Nikšića i Tribunija iz Trebinja. Da zahvalim što ste došli u ovolikom broju i omasovili ovaj divni slogan i akciju da jednog dana šah zaživi u našoj školi i da mu se vrati rejting koji mu i pripada zapravo među sportovima. Direktorica turnira Snežana Mirković pozdravila je predstavnika opštine Herceg Novi kao i Šahovskog saveza Crne Gore, bez kojih, kako je istakla, organizacija turnira ne bi bila na tako zavidnom nivou. U ime opštine Herceg Novi upućena je dobrodošlica gostima iz Bosne i Hercegovine i gradova Crne Gore. Želim vam sportsko nadmetanje, a ja vas prije takmičarskog dijela sve proglašavam pobjednicima, zato što ste svojim učešćem na turniru Mira pokazali da ste to zaslužili, a neka u takmičarskom dijelu sudi odluče ko je bolji. Iz Podgoričke škole Milorad Musa Burzan imali su predstavnika na ovom takmičenju. Šah sam izabrao, bilo mi je dobro krenulo, pa je majka odlučila da me upiše kod Radmile Radošlević i ja sam krenuo da treniram. Super mi je išlo i evo sad tako. Sada učestvuješ ovdje na ovom šahovskom turniru? Ovo mi je neki od petih turnira, šestih. Dobro igram. Ti si zadovoljna? Da. A šta očekuješ danas da će biti? Šta misliš? Očekujem da će biti super. Jaka konkurencija, ali ti si spreman? Da. Još jedan igrač iz glavnog grada. Bio sam na raznim turnirima i igrao šak. U Crnoj Gori i šire? Da. I kako su utisci? Sve najbolje. Za godinu igranja šaha već nekoliko učešća na turnirima našeg sagovornika koji također stiže iz Podgorice. Ovo je četvrti put, to je ranije sistem bilo. I uglavnom si zadovoljan bio? Uglavnom najviše zadovoljan. A šta očekuješ danas da će se dogoditi? Pa ono ništa ne očekujem. Pretpostavljamo da. Da vjeruješ kako ćeš biti među prvima. Da, isto je vjerujem. I pa neka bude tako. Hoće. Nikšić ima šahovsku mladost, samim tim i budućnost. U Zelenici je danas bio prvi nosilac. Očekujem naravno borbu, žestoku i nadam se najbolje u svakom slučaju. Nadam se da će biti još ovakvih turnira jer veoma je bitno da se naravno održava odnos između nas i prijatelja iz Bosne i ostalih klubova i iz drugih gradova. Takmičarka, predstavnica škole Sveti Sava iz Ljubinja. Ja ću se potruditi pa kakav mi rezultat bude, takav će biti. A ja ću se potruditi, daću sve od sebe. Turnir, čiji je pokrovitelj opština Herceg Novi, odigran je za djevojčice i dječake po švajcarskom sistemu 7 kola i bit će rejtingovan za rapid listu FIDE. Organizatori su za najbolje pripremili pehare i medalje po kategorijama.